Tri dana su prošlo od zadnjeg briselskog sastanka. Domaći političari još nemaju rješenje za problem Sejdić-Finci, a Evropa sve su prilike neće ponuditi svoje. Šef SDP-a Zlatko Lagumdžija uvjeren je da domaći akteri ne mogu pronaći rješenje. Građansko i nacionalno treba pomiriti. Presudu Sejdić-Finci treba što prije sprovesti. Otkočiti zastoj na evropskom putu, stav je predsjednika SDP-a Zlatka Lagumdžije. Međutim, konkretnog rješenja cijelog problema nema. Da li ćemo mi u naredna tri dana sami doći do nekog rješenja, odgovor je ne. Da li ćemo mi u narednih nekoliko dana uz pomoć Evropske komisije, Evropske unije, doći do onoga što oni bježe da kažu, da oni vide kao izlaz, kao ovome i zajednički imenitelj svih modela koji su stavljeni na sto, ja vjerujem u to i vjerujem da je odgovor da. O modelu koji bi Evropska unija mogla predložiti BH političarima Lagumdžija nije mnogo rekao. Kaže, radi se o nekom presjeku rješenja već poznatih modela. U najkraćem, ono što je predložila Evropska komisija, ona je predložila sa nekoliko varijanti. I radi se o usnačeno principima koji, kad krenete na početku po njima, oni su potpuno korektni do jedne tačke. A onda se granaju različite varijante. I o tome treba razgovarati, odnosno poznato vam je da jedan model koji je predložen tamo je potpuno neprihvatljiv za SDP. Za SDP je prihvatljivo ono koje je ova stranka predložila još prije 5 godina. Jedan predsjednik sa 3 potpredsjednika koji se biraju u parlamentu Bosne i Hercegovine. Nažalost, za tako nešto nije bilo političke volje. Jakob Finci, jedan od apelanata presude Sejdić-Finci u Strasburu, izrazio je žaljenje na ovakve stavove BH političara. Od jednostavnog pravnog problema, kaže, napravili su vrhunski politički problem. Samo je pitanje kada će lični animoziteti među našim političarima i taj veliki egocentrizam koji vidimo kod sviju njih, jer kompromis je u ovoj zemlji nešto što se smatra porazom, a ne normalnim političkim dogovorom, jednostavno morati da prevaziđemo i morati da prihvatimo. Još će gore, kaže, biti ako preko koljena slomimo cijeli problem i formalno nešto napravimo, što će na kraju biti neprovodivo ili protiv građana ove zemlje.